U 2015. godini podignute su ukupno 24 optužnice zbog krivičnih dijela privrednog kriminala na osnovu zaprimljenih prijava u 2015. kažu u Okružnom tužilaštvu u Bijeljini, iz kojeg preciziraju da je Okružno tužilaštvo podiglo 11 optužnica na osnovu prijava iz ranijih godina, tako da je u 2015. godini ukupno podignuto 35 optužnica za krivična dijela privrednog kriminaliteta. Od primljenih prijava za privredni kriminal u 2015. godini u 39 predmeta donesena je naredba o nesprovođenju istrage, dok je u jednom slučaju predmet u fazi prikupljanja obavještenja po prijavi. Optužnice su podignute za krivična djela, znači možemo ovako da ih pobrojimo: obmana pri dobijanju kredita, krivična djela zloupotrebe, odnosi se na zloupotrebu ovlaštenja u privredi, zloupotrebu službenog položaja ili ovlaštenja, krivično djelo pronevjere, davanje mita, oštećenje i povlašćivanje povjerilaca. Od ukupno zaprimljenih prijava u 24 slučajeva je donijeta naredba o obustavi istrage, a u 39 slučajeva je donijeta naredba o nesprovođenju istrage. Razlog za takvu odluku tužioca je uglavnom nepostojanje dokaza da je počinjeno krivično djelo. Iz Centra javne bezbjednosti Bijeljina kažu da je u oblasti privrednog kriminala tužilaštvu prijavljeno 147 lica, najčešće zbog zloupotrebe službenog položaja, a ukupna šteta nastala ovim krivičnim djelima procijenjena je na više od 40 miliona maraka, što je šestostruko više u odnosu na 2014. godinu, dok je protivpravna imovinska korist za 5 puta veća poredeći je sa onom iz 2014. Ukupna materijalna šteta nastala izvršenjem ovih krivičnih djela iznosi 40 miliona 299.000 konvertibilnih maraka, a protivpravna imovinska korist 29 miliona i 20 hiljada konvertibilnih maraka. Najviše krivičnih djela protiv privredi odnosi se na zloupotrebu službenog položaja ili ovlaštenja. Zanimljivo je istaći da je Okružno tužilaštvo podiglo 4 optužnice zbog krivičnog djela zloupotreba službenog položaja ili ovlaštenja, te još 4 optužnice zbog krivičnog djela pronevjera i 7 optužnica zbog krivičnog djela davanje mita.